Iako u Staropazovačkoj opštini postoje tri urbana naselja koja poseduju određen broj stambeno-poslovnih objekata, generalno kad se izvede zaključak, najveći procenat čine kuće. Za razliku od stanova, cene kvadrata kuća su specifične iz prostog razloga jer se uzimaju različiti parametri, lokacija, dvorište, okruženje. A gde je kvadrat najskuplji? Prevashodno mislimo na Nove Banovce, to je potez uz Dunav, ili eventualno Stare Banovce gde ima izlaz na Dunav, a posle toga možemo reći da je Stara i Nova Pazova su najskuplji po cenama, mesta kao su Krnjaševci, Vojka, Belegiš, Golubinci, tu je i manja potražnja i generalno su i manje cene. Stara Pazova kao administrativni centar opštine se izdvaja u smislu odnosa cene i kvaliteta. Po statistici najatraktivnija lokacija je... Ovaj potez ka autoputu Beograd-Novi Sad, znači bukvalno te ulice Jana Sikore, Pere Ninkovića, 21. oktobra, Vuka Karadžića. A da bi se ispoštovao planski dokument, svaki objekat mora da prođe kroz proces legalizacije. Svaki objekat koji je nelegalan ulazi u proceduru ozakonjenja. Znači, jedini parametri koji moraju da se ispoštuju prilikom ozakonjenja jeste da je u skladu sa planskim dokumentom namena tog objekta, znači da taj objekat može na toj parceli da egzistira, i drugi parametar jeste spratnost. Ponuda je vrlo šarena, a kada se uzme prosek, okvirne cene kvadrata se kreću od minimalne 250 do maksimalne, koja iznosi 400 evra po kvadratu.